Danijela Varagić, majka troje djece, dva dječaka i djevojčice, zadovoljna je što je opština Istočna Novo Sarajevo podržala projekat ponosne kartice koji će višečlanim porodicama obezbijediti brojne pogodnosti, odnosno popuste prilikom kupovine. I drago nam je što je u našem gradu isto ovo podržano i što se podržavaju porodice sa troje i više djece, jer to je stvarno ponos svih nas. I treba da se u budućnosti što više pažnje posvete populaciji i posveti se naravno djeci, jer djeca su naš ponos najveći. Manifestaciju Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu otvaramo na najljepši način podjelom ponosnih kartica, gdje smo za roditelje sa troje i više djece obezbijedili određene popuste, istakao je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić i naveo da u narednih 30 dana, koliko će manifestacija trajati, sve posjetioce očekuje bogat kulturno-zabavni i sportski program za sve generacije. Manifestaciju otvaramo na najbolji, na najljepši način uz fondaciju za porodicu, gdje zajedno učestvujemo sa mnogim lokalnim zajednicama iz Republike Srpske u projektu podjele ponosnih kartica, gdje smo za roditelje sa tri i više djece obezbijedili određene popuste. Cilj opštinske uprave jeste jaka porodica, tako da ovo sigurno nije jedina aktivnost koju ćemo na tom polju provoditi. Dosta će aktivnosti biti ovih narednih 30 dana. Ja pozivam sve naše sugrađane da prošetaju do Trga Republike Srbije sa svojom djecom, gdje će svako večer biti bogat program, da će imati šta da vide, gdje da se okupljaju, da dovedu svoju djecu, gdje smo i po prvi put organizovali kino na otvoreno, gdje će se prikazivati projekcije crtanih filmova, plječih predstava, tu su određeni sajmovi, promocije sportskih klubova, muzičke aktivnosti, muzičke večeri, od kojih izvajamo i Aleksandru Prijević, čiji koncert će biti 3. augusta, tako da imamo dosta toga što ćemo ponuti. Naravno, tu je od 10. augusta Evropsko prvenstvo za školarce u boksu, tako da je još jedna šansa i prilika da naši sugrađani prošetaju do novootvorene sportske dvorane i uživaju u tom sportskom spektaklu. Predsjednik Fondacije za porodicu Dragan Dakić istakao je da je podjela ponosnih kartica pravi način da se počne lijepa praksa u opštini Istočno Novo Sarajevo, pa i u cijeloj Sarajevsko-Romanijskoj regiji. A to je da 85, odnosno 86 ponosnih porodica iz opštine Istočno Novo Sarajevo nagradimo, da im kažemo hvala vam za sve što činite i za Republiku Srpsku i za njenu budućnost i za naše društvo ponosnim karticama koje će, nadamo se, da im donesu značajne uštede u kućnom budžetu, kao što je primjer u nekim drugim lokalnim zajednicama. Ovdje je to tek na početku i zgodna je prilika i da pozovemo lokalne partnere da se odazovu javnom pozivu koji je otvoren za učešće u ovom projektu. Imamo veliku podršku lokalne uprave, načelnika opštine i njegovih saradnika, bez kojih ovo naravno ne bi bilo moguće da se realizuje. Za sada ovdje su prisutni partneri koji djeluju na republičkom nivou, koji opet pokrivaju značajne segmente potrošačke korpe, ali nadamo se da će od 15. augusta, kada je planirano da kartica dobije značajnu podršku i lokalnih privrednika, da bude i zaista značajan odziv i lokalnih partnera. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić naveo je da je cilj da manifestacija Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu postane tradicionalna sa još boljim i sadržajnim programom.